Ruda otišla, rupa ostala. Neko se obogatio, a neko je ostao da se godinama nosi s problemima. To je ukratko priča o tri napuštena rudokopa rudnika boksita u naseljenom dijelu Župe, koji i više od deceniju nakon završetka eksploatacije, suprotno zakonu, nisu ni sanirani ni rekultivisani. Postoji opasnost od samog pada, jer su potpuno neobezbijeđeni, ostavljeni su tako nakon eksploatacije. Isto tako ove površine su, da kažem, imaju neki stepen zračenja koji vjerovatno niko nikad nije ni mjerio. Potrebno prije svega da se on zatvori i zatrpa i da se eventualno pokuša vratiti u prvobitnu namjenu. Postoje mjere i standardi zaštite životne sredine koje podrazumijevaju svakako i bezbjedno ograđivanje, određene znakove upozorenja, čuvarske službe. Bunići, Borova i Kucka brda mogla bi da otvore provaliju na putu pristupanja Evropskoj uniji, a prilikom otvaranja zahtjevnog poglavlja zaštite životne sredine upozoravaju oba sagovornika. Predstavnici Župe optužuju državu da se od početka nedomaćinski odnosi prema značajnom resursu i prostoru, navodeći primjer Borovih brda, čije je saniranje bila obaveza ruske kompanije CEAK dok je svojevremeno rukovodila rudnikom, ali je vlada kreiranjem štetnog ugovora o poravnanju oslobodila Ruse i obavezu samo deklarativno preuzela na sebe. Zakon o rudarstvu tretira ovu oblast i on u članu 73 kaže da je obavezno mjesečno izdvajanje za rekultivaciju rudokopa i eksploatator je obavezan da vrši to izdvajanje. Radulović tvrdi da aktualnom vlasniku boksita Veselinu Pejoviću i njegovoj firmi Unipro-Metali ne fali ni rude ni para, već samo odgovornosti prema zakonu kao i njegovim prethodnicima. Kamioni se trenutno pune na više kopova, a navodno je u planu i aktiviranje novih. Sadašnja cijena na azijskoj berzi gdje se prodava rudnik boksita je oko 55 eura, a nekad je ta cijena bila za kap 20 eura, današnji broj radnika je oko 120, a nekad je bilo 1200 radnika. Sad lako je doći do računice koliki je taj profit, zbog čega se onda ne odvajaju sredstva za rekultivaciju. Iz Unipro-Metala o ovome nisu htjeli da govore pred kamerama, a u telefonskom razgovoru kratko kažu da rade na rekultivaciji kopova, ne pojašnjavajući detalje. Iz Direktorata za rudarstvo, koji je u nadležnosti Ministarstva ekonomije, na naše pitanje da li Unipro-Metali izdvajaju sredstva za ovu svrhu, kažu da zakonom nije uvedena obaveza uplate novca za rekultivaciju, iako tako nešto propisuje član 73 Zakona o rudarstvu. Umjesto toga citiraju član 71, koji kaže da je koncesionar dužan da najkasnije u roku od godine po završetku izvođenja radova ili u toku radova zemljište privede namjeni. Na naše pitanje čija je obaveza saniranje tri napuštena rudokopa iz ministarstva nisu dali konkretan odgovor, već podsjećanje da je februara 2014. godine na DD rudnikom boksita uveden stečaj, a mještane koji smatraju da im je pričinjena šteta upućuju na nadležne inspekcije. Iz NVO Župa u srcu najavljuju žalbu Ustavnom sudu i evropskim institucijama u Podgorici.